Simbolično primopredajom objekta za zaštitu od poplava u Derventi je danas ujedno i ozvaničen završetak radova na zaštiti obale rijeke Ukrine. Radi se o vladinom projektu vrijednosti oko 730.000 konvertibilnih maraka. Jedan od projekata iz programa hitnih mjera sanacije i rekonstrukcije objekata zaštite od poplava u Republici Srpskoj kojeg je donijela vlada je i onaj koji se odnosi na opštinu Derventa. Ovdje smo radili ovaj zaštitni zid u dužini od 728 metara i uređenje lateralnog kanala u dužini oko 3 km. Zatim uradili smo ovaj objekat, ovu građevinu gdje smo planirali i montirali crpnu stanicu, 2 nove pumpe su ugrađene i ovdje još nedostaje napajanje električnom energijom da bi se ovo sve stavilo u funkciju, znači neophodno je još uraditi trafostanicu i to ćemo uraditi u najskorije vrijeme. Sredstva za ovaj dervenčani vrijedan projekat zaštite od poplava obezbijedila je vlada Republike Srpske u visini od 730.000 maraka. Ako se tome dodaju nebrojene aktivnosti koje je lokalna zajednica radila u proteklih 4 godine, onda ne čudi da je prošlogodišnja šteta sa znatno većom poplavom 10 puta manja od one iz 2010. godine. U svakom slučaju kapacitet lokalnog budžeta nije u prilici, ali zahvaljujući Direkciji za vode, evo gospodi koja se o tom brine, i projektima koje su oni završili, to je Jagićki kanal od 5 km. To je jedna priča od 2,7 km odbrambenog nasipa i ova razlika koju su ovim projektom završili gospoda i ova prepumpna stanica i još nekolicina poslova, zasigurno svi zajedno smo napravili efekat 10 puta manji. To nije završena priča, mi moramo i dalje. Dakle, i dok jedno domaćinstvo i jedan privredni subjekat bude u opasnosti, mi moramo ulagati novce i brinuti se. Da je dosta učinjeno govore i brojke. U 2010. godini šteta od poplava iznosila je 13,5 miliona sa 1800 poplavljenih objekata, a tokom prošlogodišnjih poplava šteta iznosila 3,5 miliona sa 182 poplavljena domaćinstva. Na tom se neće stati, poručuje načelnik opštine, najavljuju još aktivnosti kojima će se prije svega pokušati preduprijediti neke nove prirodne katastrofe.